Prema riječima Rade Rosića, načelnika odjeljenja za privredu i preduzetništvo grada Prijedora, riječ je o 4 pravilnika za zapošljavanje novih radnika, podrška je malim i srednjim preduzećima i 2 nova pravilnika, jedan za nabavke mašina i alata za građevinski uslužni sektor i subvencija kamata na postojeće kredite. Za ove posticaje u 2022. godini izdvojeno oko 650.000 konvertibilnih maraka i to je samo dio posticaja koje grad Prijedor plasira prema privrednicima u ovoj godini. Za dodatne informacije u četvrtak 18. augusta u 11 časova u sali, skupštinskoj sali grada Prijedora održat će se infodan i ovom prilikom pozivam sve zainteresovane privrednike i fizička lica da dođu i dobiju više informacija na koji način mogu ostvariti podsticaje u privredi. Za zapošljavanje i samozapošljavanje iznos podsticaja je od 5 do 8.000 maraka. Za nabavku opreme mašina i alata u proizvodnim djelatnostima je do 20.000 konvertibilnih maraka ili do 50% investicije. Za nabavku opreme mašina i alata u građevinarstvu, informatici i uslužnim djelatnostima kreće se u zavisnosti od djelatnosti od 5 do 10.000, a za zapošljavanje radnika u zavisnosti od stručne spreme od 2 do 3.500 konvertibilnih maraka. Za dodatne informacije u četvrtak 18. augusta u sali Gradske skupštine održat će se infodan u 11 časova i pozivaju se svi privrednici i fizička lica da se dodatno informišu kako da se ostvare podsticaji u privredi.